Rusko ministarstvo spoljnih poslova je navelo da je nacistički režim u Kijevu oborio avion protivvazdušnim raketama, a jedna od najvećih radio minus mreža u Francuskoj tvrdi da su to bili američki posistemi. Oružane snage Ukrajine oborile su ruski vojno minus transportni avion Il-76 sa ukrajinskim ratnim zarobljenicima koristeći američki sistem protivvazdušne odbrane Patriot, koji je na raspolaganju ukrajinskoj vojsci. Prenosi radio minus stanica France Info. Pozivajući se na vojni izvor u Francuskoj, ruski Il-76 je pogođen protivvazdušnom raketom iznad teritorije Belgorodske oblasti, prevozio je 65 ukrajinskih zarobljenika na razmenu, ali su nakon napada svi poginuli, uključujući 6 članova posade i 3 osobe u pratnji, ukupno 74 osobe, saopštilo je Rusko ministarstvo spoljnih poslova. Šef Komiteta Državne dume za odbranu Andrej Kartapolov je izjavio da je za avionom leteo još jedan Il-76 sa 80 zarobljenika. Međutim, on je vraćen, kao i da je Il-76 oboren sa 3 rakete, Patriot ili Irist. Predsjednik Državne dume Vjačeslav Volodin naložio je da se pripremi apel Američkom kongresu i Bundestagu, pošto Washington i Berlin isporučuju Ukrajini protivvazdušne raketne sisteme.